I dok se na papiru i pred kamerama i dalje govori o evropskoj budućnosti, realnost na terenu pokazuje nešto sasvim drugo. Velika politička šahovska partija se igra od Brisela do Beograda, a ulozi nikada nisu bili veći. Stari snovi o brzom ulasku u klub odabranih polako blede, a na stolu su novi predlozi, oštre optužbe i prijetnje finansijskim blokadama koje mogu iz korijena promijeniti život svakog čoveka na ovim prostorima. I tu dolazimo do ključne stvari koja je pokrenula lavinu zbivanja. Evropski parlament raspravlja o godišnjem izveštaju o Srbiji, a vesti koje stižu iz Brisela, kako prenosi dopisnik RTS-a Dušan Gajić, nimalo nisu prijatne. U tom dokumentu se otvoreno konstatuje da je evropski put zemlje zaustavljen. Kao glavni razlozi navode se nazadovanje u oblasti vladavine prava, slabljenje demokratskih standarda, ali i neusklađivanje sa spoljnom politikom Evropske unije. Svi ovi detalji pokrenuli su ozbiljnu raspravu među evropskim zvaničnicima, a situacija se dodatno zaoštrava jer ambasadori država članica treba da razmatraju preporuku Evropske komisije o otvaranju klastera 3, koji obuhvata konkurentnost i inkluzivni rast, ali pazite sad, među državama članicama i dalje ne postoji konsenzus koji je neophodan za takvu odluku. Ova rasprava nije izolovana, ona je deo mnogo šire dramatične evropske debate o sudbini same politike proširenja. Brisel se nalazi pred istorijskom dilemom kakvu nije imao još od prijema Hrvatske. Sa jedne strane, Ukrajina traži jasnije političke garancije da će postati članica, dok sa druge strane Crna Gora ulazi u završnu fazu svojih pristupnih pregovora. Kako ocenjuje analitičar Evropske inicijative za stabilnost ESI, Adi Čeri-Magić, za Ukrajinu je u ovom momentu potreban barem simboličan ili, kako bi oni sami rekli, konkretni signal. Istovremeno za Crnu Goru je potrebno napraviti ugovor koji ima realnu šansu da bude ratifikovan u parlamentu svih 27 država članica. Baš zbog toga unutar Unije se prvi put ozbiljno razmatra da li su potrebna potpuno nova pravila za naredni talas proširenja i da li ostali kandidati žele neki međukorak koji bi ih približio Briselu, ali i omogućio Evropskoj uniji da zadrži i pojača svoj utjecaj na ovim prostorima. Zato svjedočimo čitavom nizu neformalnih predloga za reformu celog procesa. Francuska i Njemačka su iznenadile mnoge predlogom modela postepene integracije. To u praksi znači da bi kandidati mogli da uđu u pojedine ekonomske politike i jedinstveno tržište i pre nego što postanu punopravne članice. Međutim, više država članica sada traži uvođenje znatno jačih zaštitnih mehanizama. Oni žele garancije da će nove članice čak i nakon prijema ostati čvrsto obavezne na poštovanje demokratskih standarda. U kuloarima se pominju modeli pridruženog članstva za Ukrajinu, ali i opcija da nove članice u prelaznom periodu uopšte nemaju pravo glasa u pojedinim ključnim oblastima. Predsjednik odbora Evropskog parlamenta za spoljne poslove David McAllister tvrdi da je proširenje ponovo postalo jedan od glavnih političkih prioriteta. Prema njegovim rečima, novi predlozi pokazuju da se procesu sada pristupa ozbiljno, ali on insistira na tome da proces mora ostati zasnovan na zaslugama i da svaka zemlja mora biti ocenjena pojedinačno. Naravno, McAllister naglašava i drugu stranu medalje. I sama Evropska unija mora da sprovede unutrašnje reforme kako bi uopšte bila spremna za prijem novih članica. Proširenje i unutrašnja reforma Brisela, kako tvrdi, moraju ići ruku pod ruku. A kako ocenjuje novinar Federico Baccini, predstojeći samit u oktobru biće ključni trenutak da se shvate stvarne ogoljene pozicije država članica. Za sada su na stolu samo neformalne ideje kojima Francuska i Njemačka pokušavaju da pokrenu proces sa mrtve tačke, ali za bilo kakvo konačno rješenje biće potrebno saglasnost apsolutno
svih 27 država. Očekuje se da Europska komisija predstavi svoj sopstveni paket predloga o reformi i pripremi Unije za novo rješenje, što će poslužiti kao osnova za jesenju raspravu lidera na samitu Europskog saveta. I dok se u Briselu lome koplja oko pravila, u Beogradu je situacija dostigla vrhunac kroz diplomatske aktivnosti i oštre poruke. Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, sastao se u Palati Srbija sa pastorom Markom Bernsom, savjetnikom predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa za duhovna pitanja. Kako prenosi RTS, a potvrđuje izjava Jelene Baranin, dvojica zvaničnika su razgovarala o jačanju odnosa Srbije i Amerike, očuvanju mira i stabilnosti, ali i o izuzetno teškoj situaciji na Kosovu i Metohiji. Vučić je na svom Instagram nalogu istakao da je sa Bernsom razmenio mišljenja o položaju srpskog naroda, zaštiti svetinja i očuvanju duhovnog i kulturnog nasljeđa na Kosmetu, naglasivši da je od ključnog značaja poštovanje verskih sloboda i obezbeđivanje sigurnosti. Ova posjeta ima i dublju emotivnu istorijsku težinu. Pastor Berns je zajedno sa patrijarhom srpskim Porfirijem posjetio srpske manastire na Kosovu i Metohiji, Pećku patrijaršiju, Visoke Dečane i Gračanicu. Međutim, paralelno sa ovim sastankom, Beograd je bio domaćin velikog događaja koji je ogolio sve unutrašnje sukobe među samim zemljama kandidatima. Na otvaranju konferencije predsjednika parlamenta država kandidata za članstvo u EU, predsjednica Skupštine Srbije, Ana Brnabić, poručila je da se ovim skupom postavljaju temelji potpuno novog formata saradnje. Kako istakla, ovo je prvi put da predsjednici parlamenta država kandidata pokreću zajedničku inicijativu za redovan format saradnje, što je jasan signal političke zrelosti. Inicijativu su zajednički pokrenule Skupština Srbije i Ukrajine sa ciljem da izgrade trajnu mrežu, razmenjuju iskustva i preuzmu aktivniju ulogu u reformama koje daju demokratski legitimitet. Ipak, odmah nakon uvodnih reči, atmosfera na konferenciji postala je napeta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u svom obraćanju otvoreno poručio da ne treba očekivati nikakva čuda, niti značajnija proširenja Unije u narednim godinama. Prema izvještajima medija, među kojima i portal Kosovo Online, Vučić je naglasio da zemlje na Zapadnom Balkanu teško funkcionišu kao partneri i da su prečesto bile podijeljene, radeći ono što im drugi kažu umjesto da sarađuju međusobno, čime su otvarale prostor da ih stranci zavađaju. Njegova procena budućnosti evrointegracija je prilično mračna i realistična. Kako prenosi dnevni list Danas, Vučić je izjavio da u narednih nekoliko godina niko neće postati punopravni član i da Europska unija jednostavno nije u stanju da donosi brze odluke o proširenju. Zato je poručio da zemlje treba da se okrenu realnom životu, boljem kvalitetu života građana i benefitima poput jedinstvenog tržišta i otvorenih granica, a da su novi pristupi koje predlažu francuski predsjednik Emmanuel Macron i nemački kancelar Friedrich Merz racionalan put. Za njega je, kako kaže, besmisleno da Srbija bude članica Europske unije, a da to istovremeno ne bude Severna Makedonija ili Bosna i Hercegovina, jer u samom regionu još uvijek nema potpunog slobodnog protoka ljudi, kapitala i robe. Također, Vučić se osvrnuo i na situaciju u Ukrajini, poželevši toj zemlji brz mir kroz pregovore i naglasivši da Srbija nikada neće imati ništa protiv ako Ukrajina napreduje brže na europskom putu. Ali u tom trenutku postavlja se pitanje kako na sve ovo gledaju drugi akteri. Odgovor je stigao odmah i to prilično oštro. Predsjednik ukrajinskog parlamenta Ruslan Stefančuk izašao je za govornicu i poslao potpuno drugačije dramatične poruke. On je zahvalio Ani Brnabić na organizaciji i podršci, ali odmah podsjetio na cijenu koju, kako tvrdi, njegova zemlja plaća u borbi protiv diktatorske Rusije i njenog prethodnika Sovjetskog saveza. Stefančuk je izjavio da Moldavija, Gruzija i Balkan dobro znaju
Šta znači princip zavadi pa vladaj, optuživši Moskvu da koristi politički teror, ekonomske ucjene i da seje neprijateljstvo? U svom govoru Stefančuk je poslao jasnu poruku koja je odjeknula salom. Istakao je da Srbi nisu mali Rusi, da Ukrajinci nisu mali Rusi, a da Moldavci i Gruzini nisu i nikada neće biti mlađa braća Rusa. On je zatražio punu političku, vojnu i humanitarnu podršku od prisutnih zemalja, dodajući da Europa neopravdano usporava proširenje jer je prošlo punih 13 godina od ulaska Hrvatske. To nedovršeno ujedinjenje, prema njegovim rečima, šalje opasan i pogrešan signal trećim snagama, prije svega agresivnoj i anti-evropskoj Rusiji, koja želi da oslabi Europu. Između Vučića i Stefančuka došlo i do direktnog ideološkog razmimoilaženja. Predsjednik Srbije otvoreno rekao da se ne slaže sa tvrdnjom ukrajinskog zvaničnika da je Staljin bio veće zlo od Hitlera, naglasivši da je za srpski narod Adolf Hitler uvijek bio i ostao vrhovno zlo. I dok su u palati Srbija pljuštale teške reči o istoriji i geopolitici, stvarni život u zemlji teče svojim tokom, sa svim svojim svakodnevnim problemima i političkim tezavicama. Prema izveštaju vojvođanskog portala NS Uživo, dok zvaničnici raspravljaju o Briselu, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Aleksandra Sofronijević sastala se sa potpredsjednikom Saveta ministara Italije i ministrom infrastrukture i saobraćaja Mateom Salvinijem. Njih dvoje su dogovorili zajednički rad na ponovnom uspostavljanju željezničke linije između Beograda i Trsta, a najavljeno je i da će srpskim profesionalnim vozačima uskoro biti odobrena italijanska viza D. Sa druge strane, obeležen je i 7. jun, dan ustanka naroda Srbije protiv fašizma, gdje je pomoćnik gradonačelnika Novog Sada, Ivan Siler, položio vence na spomen groblje oslobodilaca na Novom groblju, poručivši da je grad snažno posvećen negovanju antifašističke tradicije. Ali vratimo se na glavnu liniju fronta, jer prava bura tek dolazi iz Brisela. Kako izveštava televizija N1 Beograd, druga najveća grupacija u Europskom parlamentu, socijaldemokrate, izašla je u javnost sa žestokim saopštenjem uoči usvajanja godišnjeg izveštaja o Srbiji. Oni tvrde da se situacija u zemlji koja već dugo izaziva duboku zabrinutost dodatno pogoršala tokom protekle godine. Govore o kontinuiranom urušavanju političkih prava i građanskih sloboda, sistematskom slabljenju institucija i donošenju odluka koje se u potpunoj suprotnosti sa evropskim vrednostima. Socijaldemokrate su uputile oštre kritike i na račun same Evropske komisije. Oni optužuju Brisel da ponovo vodi politiku popuštanja prema Beogradu jer zagovara otvaranje klasera 3, samo da bi se odblokirali pregovori nakon godina zastoja. Izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, Tonino Picula, koji dolazi upravo iz redova ove političke grupe, izjavio je da građani Srbije žele slobodne i poštene izbore, ali da Unija ne sme da nagradi srpsku vladu napretkom na osnovu, kako on tvrdi, Vučićevih prividnih i obmanjujućih reformi. Picula je otkrio da su se socijaldemokrate snažno borile za plenarnu raspravu uprkos pokušajima Evropske narodne partije EPP da ograniči diskusiju. Dalje, u izveštajima se navodi čitav niz novih optužbi koje dodatno komplikuju odnose. Pominje se zabrinutost zbog jačanja veza srpske vlasti sa komunističkom partijom Kine, kao i navodna kampanja zastrašivanja onih koji su govorili o upotrebi zvučnog topa tokom protesta u martu 2025. godine. Socijaldemokrate su osudili, kako tvrde, Vučićeve pokušaje da destabilizuje samit Evropske unije i Zapadnog Balkana u Crnoj Gori, a posebno su apostrofirale njegovu najavu da namerava da podnese ostavku, optužujući ga da praktično sledi model delovanja Vladimira Putina. Zbog svega toga, Tonino Picula je otvoreno podržao najavljeno obustavljanje sredstava Evropske unije namenjeni Srbiji i zatražio da se taj novac preusmeri direktno na civilno društvo, nezavisne medije i borbu protiv korupcije, ponovivši da Srbija mora da se
uskladi sa sankcijama protiv Rusije ako želi napredak. Na istoj liniji je i potpredsjednica grupe socijaldemokrata zadužena za proširenje, Katlin van Bremt. Ona poručuje da je budućnost Srbije u Europi, ali da to mora biti demokratska Srbija u kojoj novinari rade bez straha, a vlast odgovara za svoje postupke. Ona zahteva od Europske komisije i savjeta da nastave snažan pritisak na Vučićev režim i poručuje da pregovori ne mogu krenuti naprijed sve dok nema suštinskih reformi na terenu. Mađarski mediji, analizirajući celu ovu situaciju, navode da predsjednik Srbije nije kockar i procenjuju da bi njegova najavljena ostavka lako mogla da ostane samo pusto obećanje za unutrašnju upotrebu, dok ruski mediji sa posebnom pažnjom izvještavaju o porukama koje su razmijenjene između Vučića i Ukrajinaca Stefančuka u Beogradu. Nije isključeno da se iza svih ovih oštrih reči sa obe strane krije i diplomatska saga oko sudbine naftne industrije Srbije, NIS, za koju se Vučić nada da će se uskoro i konačno privesti kraju. Dakle, svi ovi događaji pokazuju da se stara pravila igre ruše, a nova još uvijek nisu napisana. Nalazimo se u prelomnom trenutku gdje se interesi velikih sila, geopolitički sukobi i unutrašnje reforme prelamaju preko leđa zemalja kandidata. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li su kritike koje stižu iz Europskog parlamenta realan odraz stanja na terenu ili svjedočimo političkom pritisku zbog odbijanja Beograda da uvede sankcije Rusiji? Kako komentarišete izjavu ukrajinskog zvaničnika Stefančuka i Vučićev odgovor u Beogradu? Napišite svoje mišljenje i procenu u komentarima ispod videa. Podijelite ovaj materijal sa prijateljima i prijavite se na naš kanal za još ovakvih analiza. Svako dobro!